Nova 43. vlada će počivati na dva glavna stuba, vladavini prava i ekonomskom razvoju. Građanke i građane su željni pravde. Naša je obaveza da im je isporučimo. Kogoda drži kormilo, zavisit će od snage našeg vjetra. Snaga vjetra DPS-a u vidu manjinske podrške aktuelnoj vladi prestala je samo 3,5 mjeseca od njenog formiranja nakon potpisivanja temeljnog ugovora sa SPC, a kormilo Dritan Abazović drži i 8,5 mjeseci kasnije. U ovom trenutku je... Na godišnjicu mandata aktuelne vlade iz opozicionog DPS-a njene učinke sumirali su u saopštenju za javnost. Kažu da je godinu njenog rada obilježila najveća inflacija od obnove nezavisnosti, zaustavljene evropske integracije, razbijen sistem bezbjednosti, uništena javna preduzeća i partijsko zapošljavanje, napad na neistomišljenike. Vlada koja ima podršku nekoliko poslanika pokušava da izdrži što duže na vlasti uprkos katastrofalnim rezultatima koje je postigla. Crna Gora nije nikad imala goru vladu. Na sreću, ova agonija će se prekinuti 11. juna. Najpozitivnije i najnegativnije u radu aktuelne vlade ovako sagledavaju u SDP-u i SD-u. Proces evropskih integracija nisu ni se mrdnule s mjesta. Kod izgradnje institucije vidimo jedan opšti javašluk i nerad. Vidimo situaciju da su upravo predstavnici te vlade, odnosno visoki funkcioneri, partija koje čine upravo uhapšeni kao dio organizovane kriminalne grupe. Ono pozitivno što mogu istaći, a što nije vezano opet za rad vlade, nego za rad tužilaštva, to jeste jedno otvaranje niza slučajeva koji potencijalno mogu dovesti do razrješenja onih ključnih problema u poglavljima 23 i 24. Negativna je i većina onih odluka koje je vlada donosila. Negativno je recimo potpisivanje ugovora sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Jedino pozitivno što bih mogao istaći, a tiče se ove vlade, jeste to što je ona pala. U Demokratskom frontu, koji nije dio vlade, ali jeste trenutne većine u parlamentu, uz potenciranje da je nastao na prekrajanju izborne volje i uz podršku DPS-a, godišnji rezultat Abazovićevog kabineta ovako sagledavaju. Rezultati te vlade prilično skromni na svim poljima društveno-političkog života. Naravno da postoje neki aspekti koji se razlikuju, postoje dijelovi državne uprave kojima su rukovodili ljudi koji su bili kadrirani iz Demokratskog fronta prilikom uspostavljanja one vlasti nakon pobjede 30. augusta 2020. godine, gdje se jasno mogu vidjeti jasni rezultati u vođenju tih preduzeća. To možemo istaknuti da se primećuju neki pomaci kada je u pitanju borba protiv organizovanog kriminala i korupcije, ali i u tom segmentu za sada imamo prilično skromne rezultate. U URI očekivano hvale dosege Abazovićeve vlade primjećujući kako nije bježala od teških tema i najtežih mogućih odluka koje uvijek nisu bile u skladu sa stranačkim interesima. Nastavila je da se bori sa onom ekonomskom politikom i ekonomskim programima povećanja zarada ka što više onih koji imaju niska primanja. Pokušaj da se vrati državna imovina sigurno ne uvijek u dovoljnom mjeri spretni, kao što vidimo sa trajektom, ali u svakom slučaju dugoročno izuzetno značajni i potrebni. Želja da se spriječi devastacija izvorišta Bolje Sestre, da se uđe u trag drvnoj, odnosno šumskoj mafiji. Premijer i danas iz Tivta ponavlja da su spremni za izbore, ali da oni nijesu raspisani u skladu sa Ustavom. Zato još jednom apeluje na Ustavni sud da odluči o spornom zakonu o predsjedniku. Ja pozivam predsjednika Ustavnog suda da izađe da objasni građanima zašto sud ne zasjeda. Zašto ostavlja dilemu? Šta čekaju da se predaju liste pa da se onda izjasne? Šta čekaju? Čekaju li naredbu iz Dubaja? Ako čekaju naredbu sa tobogana u Dubaju, neka to kažu. Nakon pomame, je li zakon o predsjedniku u skladu sa Ustavom ili ne, neka kaže je li ili nije. Ako ne smije da kaže, ako ne smiju da zakažu sjednicu, neka i to kažu građanima. Poslije toga, kaže Abazović, neka novoizabrani predsjednik Crne Gore Jakov Milatović tumači Ustav, a on misli da će ga poštovati.